Nakon pobjede na širokim ekipa Čelko u okviru petog kola BH Telekom premijer lige, u subotu gostuje u Travniku. Na današnjoj preskonferenciji trener Vlado Jagodić izrazio optimizam pred gostovanje, te istakao da Čelik na Pirotu ide po 3 boda. Znači idemo u Travnik da napravimo rezultat. Ja sam malo možda slikovito rekao da ne može nam niko zabraniti želju da pobjedimo Travnik. Čelik je pobjeđivao Travnik i u prošlosti i u ovoj situaciji u kojoj je Travnik, to je njihov problem. Mi imamo svoj cilj, mi imamo svoja razmišljanja o ovoj čitavoj polusezoni, samim tim, znači komšijska utakmica gdje očekujem da ćemo imati u odnosu na gostovanje u Sarajevu i gostovanje u Trebinju daleko više podrške. Što se tiče igračkog kadra, trener Čelika zadovoljan je, jer će na pomenutom gostovanju imati više igrača na raspolaganju u odnosu na prošle utakmice. U kombinaciji za tim neće biti Smriko, Božićić i Dedić, dok se očekuje povratak Markovića i Čolića. Dobru igru protiv Travnika i osvajanje 3 boda danas je najavio i Stefan Maletić. Što tiče Travnika, idemo po pobjedu naravno, jer naš cilj je da igramo u Europi. I znači naša namjera treba da bude bilo gdje da igramo, znači bilo to u kući ili sa strane da idemo po bodove. Tako da će to da bude isto sad naša namjera. Na današnjoj preskonferenciji trener Jagodić potvrdio informaciju da postoji mogućnost da jedan ili dvojica nogometaša dobiju otkaz zbog slabijih igrača, dok su pri kraju pregovori sa Fenanom Salčinovićem, koji bi za Čelik bio veliko pojačanje. Nezvanično najbliži otkazu je Dejan Božićić, koji nije zadovoljio ukuse trenera. Utakmica petog kola BH Telekom premijer lige Travnik Čelik igra se 1. septembra sa početkom u 17 sati. Svoj odlazak na Pirotu u velikom broju spremaju i rovijaši. Sinoć odigrane partije 7. kola 1. A lige u okviru ekipnog prvenstva Federacije u šahu. Šahisti Zeničkog preporoda zabilježili su veoma važnu pobjedu. Sa 4-2 su savladali sastav Lukavca. Fahrudin Čerim, predsjednik šahovskog kluba Preporod. Pobjede su izvojevali Halid Bajramović, Bojan Radić i Nermin Šestić. Remizirali su Enver Muratović i Igran Kojić. Jedini poraz doživio je Jasmin Beširević. Danas igramo sa vrlo dobrom ekipom Sarajeva koje je trenutno na drugom mjestu i ima teoretske šanse da se bori za prvo mjesto. Nakon 7 kola preporode na diobi 5. i 6. mjesta sa Sarajevskim željezničarom su ukupno 6 poena. U današnjem pretposljednjem 8. kolu preporod se sastaje sa drugoplasiranim Sarajevom.